Dan nakon promocije dokumentarnog filma Muftina Manet u Vecikonu u Švicarskoj održan je forum bošnjačkih organizacija u Švicarskoj. Forumu su prisustvovali ministar za pomirenje, regionalnu saradnju i društvenu stabilnost Usame Zukorlić, državni sekretar u Ministarstvu za ljudska i manjinska prava dr. Ejhan Kurtović, predsjednik Islamske zajednice Bošnjaka Švicarske Anel Hodžić, glavni imam Islamske zajednice Bošnjaka Švicarske Jasmin Efendija Demić, sekretar Vijaca Muris Efendija Begović, predsjednik BNF-a Švicarske Mithat Jakupović, kao i predsjednik Bošnjačke kulturne zajednice Švicarske Ernat Korać, predsjednik odbora SPP u Švicarskoj Osman Arifović, predsjednik džemata Vecikon Senad Sejdović, predsjednik džemata Vatvil Selver Kalač, sekretar SPP za dijasporu Asmir Bihorac te brojni bošnjački privrednici iz Švicarske. Intencija foruma bilo je razmotriti mogućnost investiranja u Sandžak te mogućnosti korišćenja projektnog sufinansiranja i povezivanja sa ambasadama i konzulatima Republike Srbije u dijaspori te unutrašnje povezivanje bošnjačkih organizacija u Švicarskoj. Obraćajući se prisutnima, državni sekretar dr. Ejhan Kurtović istakao je da je nova generacija mladih političara predvođena ministrom Zukorlićem u vladi Srbije da zastupa i pomogne svom narodu i svom Sandžaku. Nama politika nije važna zbog naših funkcija. Mi smo shvatili i mi znamo da ni fotelja ni funkcija ne čine čoveka, nego čovek čini funkciju. I čovjek mora pokazivati svoj ljudski element dok se nalazi na toj funkciji. Došli smo u Vladu Republike Srbije da pomognemo svom narodu, da pomognemo svom Sandžaku, da pomognemo i svojoj domovini Republici Srbiji, da se razumemo, jer i u toj državi mi imamo svoje domove i to je naša država, mi nismo u njoj postanari, mi nismo tu stranci, mi ne dozvoljavamo da niko polaže više pravo na tu državu od nas, ali i da pomognemo svojoj domovini Bosni i Hercegovini i da kažemo svakom da nas niko ne može otuđiti od te države, iako se i ona nalazi u jako teškom stanju. Ministar Usame Zukorlić posebno je podvukao značaj i snagu uvezivanja naših ljudi. Mi se moramo baviti sobom, istakao, jer će drugi jedva dočekati da nam trasiraju put onako kako njima odgovara. Gdje god postoji to jedinstvo, čuvajte ga. Ne dajte da se to razbije, jer je to vaša snaga, snaga u jedinstvu. Po tom modelu, moje viđenje, pošto sam na ovoj temi pričao i u Beču, i u Frankfurtu, i u mnogim drugim mjestima, moje viđenje jeste da intelektualci iz institucije Islamske zajednice Bošnjaka treba da se izliju malo šire, izvan svog korita. I da se formira neka vrsta koordinacije udruženja, svih udruženja iz, hajde nek to bude za početak Bošnjaka, pa nekad što da ne i šire, jer vi znate da postoje i kulturna društva, i klubovi, i razni drugi vidovi gdje se naš narod okuplja, pa čak možda i u većem broju nego u džematima. I treba i tamo pustiti korijenje. Treba da ostavimo da taj segment našeg naroda nekako se utopi, da bude izolovan. Mi smo onda vezani samo ovdje za džemate, ko je u džematu, tu je, ko nije, ne poznajemo ga. Nego ući u strukture tamo, tim jugoslovenskim klubovima i imati saradnju, određeno definisanu saradnju, kroz, na primjer, neku koordinaciju, kroz neke institucije koje su iznad džematske. To je nešto što je Muftija Rahmetli radio u Sandžaku, izlio se iz korita Islamske zajednice. Ja vam to preporučujem, to je malo izvan komfort zone, tu ćete da imate i otpore razne, ali ako mislite da se ide korak dalje. U nastavku su prisutni iznijeli svoje ideje na koji bi se način mogla ostvariti dobra konekcija dijaspore i domovinskog prostora kroz projekte. Najavljeno da će se ovakav i slični forumi održavati u narednom periodu uz intenciju da na njima budu predstavnici dijaspore iz cijele Evropske unije.